Dobrodošli svima na ovaj video kanal. Ovaj video kanal Srce Isusovo čeka na vas poklone i daruje vam nebeska ljubavna pisma koja su nam nekada i sada poslata od Gospoda našeg Isusa Hrista i od presvete Bogorodice, kako bismo se kako treba pripremili za nebesko venčanje njegovo jagnje Bože. Izvod iz reči Božije prve nedelje Velikog posta pravoslavlja 24. marta 2024, deo 3. Žalim sve muškarce. Želim svima da prosvetlim um i duh da razumeju istinu i Boga, Tvorca čoveka. Svima želim da dam isceljenje od današnjeg slepila na zemlji, jer je Antihrist sve zaslepio, pokazujući svoja mnogobrojna lica i gledajući sve oči u televiziju, odakle deli hranu smrti i odvajanja od Boga, da niko ima vremena da se brine o svom životu kod Boga, od kojeg dolazi život. I kako da ne dođem da rasvejem tamu i ne pokažem svoju slatku svetlost bogosvetljenoj duši. Malo po malo, i lice moje slave će zasijati u vazduhu između nebeskih i anđelskih sila, kao što čovek danas gleda na televiziji one koji govore i drže ljude zatvorene pod lažima da ništa drugo ne vide i ne znaju. Prizor moje slave dolazi i sve bliže i bliže, jer je zapisano da tako treba da bude. Dolazim sa svetima u jatima i vazduh iznad glava ljudi će se ispuniti i tama laži pod kojom su porobljeni svi ljudi na zemlji završit će se. Ja ću ići gore kao što automobili sa ljudima u njima prolaze kroz vazduh, ali ću ići korakom, telom, pa tako i sveci, pa tako i anđeli, jer nevidljivo kada se pojave nedodirljivi su, oni su nepobediv. I Antihrist vapi da mi više ne može nauditi kao pre 2000 godina, pošto sam ja, onaj koji će se dati da se vidi, nevidljiv, kao na dan mog vaskrsenja kada, budući blizu mojih učenika, odbacio sam njihovo slepilo i oni su me videli sa njima na trenutak i ponovo sam pokrio svoje telo. I oni su razumeli i poznali svog učitelja da je istinski Bog. Tako sam radio i u kući onih iz Emausa, jer sam, razgovarajući sa njima za trpezom, ispunio novu pashalnu večeru, onu posle mog vaskrsenja. Jer sam rekao učenicima na večeri pre svog pashalnog jagnjeta, rekao sam da neću više sa njima poneti pashu dok je ne uzmemo iznova u carstvu svome, i u Emausu ispunih obnovljenu pashu za trpezom sa njima, da sam im hleb prelomio, a zatim sedeći pored njih za trpezom, ja, pokrio sam vaskrslo telo ne ostavljajući njihovu stranu, a oni su tada objavili ispunjenje proročanstva koje sam ja dao, i započeo sam novi vaskrslog jagnjeta, i gle, niko zaista ne može biti hrišćanin u celini. I Sine Hristov, niko osim onoga koji se pričešćuje pashe moje, uzimajući moje telo i krv, koja čoveka čini novim, a Boga po blagodati. Amin, došlo je vreme zapisano u pismu, i niko neće biti poznat od Hrista, osim po ovom znaku, svetosti i nagradi svetih, ja Gospod, pasha sinova Božijih, moja ljudi koji su jedno sa mnom, i moj krst na grbu njegovom, i ljudski rod će morati sve jasnije da shvati da čovek i onako ne može biti hrišćanin, osim kroz svetost, jer se Gospod predaje svetima, onako kako jeste pisanim. Vreme je da se za njega posvete svi koji ljube Gospoda, a koji neće, ne žele. Još uvek ima pravih sveštenika na zemlji, još ih ima među onima netaknutim Antihristom, malo ih je, ali ih još ima, ali su tajanstveni, i javit će se u svoje vreme slave koje dolazi i otkriva blagodati za izabrane, i koji čekaju svoje spasenje izlazeći od sinova sveta i držeći se samo Hrista i njega. Oni koji ne odu iz sveta ostaju napolju, a rat je veliki i mnogo da zahvati one koji ostaju napolju bez zaštite koju su sami nad njima dali. Tako je došlo vreme pitanja i odgovora, i mnogi pastiri će stajati nemi i bez ploda predamnom, jer će im na sramotu stajati znaci Antihrista, zbog kojih su se toliko dugo pokrivali da se neće znati kome služe pod pastirskim ogrtačem. I sinovi Božiji će skakati kao bebe i ispovedaće radost što su me voleli i primili da ih pastiram i sklonim pod svoju zaštitu od vremena tako crnog i hladnog za dušu u čoveku, vremena Antihrista, koji je svuda zavladao, a koji se sada završava. U ovu nedelju prave vere, crkva moja otvara knjigu otaca i imena na desnoj i na levoj strani pravih služitelja i služitelja prodatih jeresima od svih vremena i zaklanja put pravoslavni, koji po predanju idu njime,
i anatemi privodi one koji su odvojeni od uskog puta od početka do dana današnjeg crkve Hristove, a one na nebu pisu i pečate anđeli, i sve, osim puta pravoslavlja i jeres. Amin. Vi, hrišćanski narodi sa imenom vere i crkve pravoslavne, učvrstite se u svetosti za dolazak ženika, jer evo vam reči moje na zemlji. Zato, izađite mi u susret, i uskoro ćete, razumeti moju reč na zemlji, da idem radi vas, i za one koji će se u pravoslavnu veru krstiti i kroz nju pričestiti novi vaskrs. Pravoslavna crkva na zemlji je dom kojim ja, Gospod, počinjem sud stvorenju, kao što je napisano da počne od doma Božijeg, a ostatak po blagodati zasijaće jače od sunca pred neznabožačkim narodima na zemlju, i mnogi neznabošci, videći svetlost, poznaće put i bit će poučeni od Boga da po njoj hode, jer će jasno čuti, evo puta, idi njime. Amin. Sada stavljam svoje ime na ovu poslanicu, i ono će ići mojom vlašću nad zemljom i nad narodima, i objavit će istinu Hristovu među ljudima, ne onako kako je ljudi znaju jedni od drugih, nego kako je u nebo, po nebeskoj meri, a ne ljudsko. Ja sam Gospod Isus Hristos, reč Božija na zemlji. Amin. I sada se klanjam i zahvaljujem kao pastir onima u gradu reči moje, koji su u moju knjigu upisali reč ovog dana nedelje pravoslavlja. Mir vama, budni sinovi. Došao sam, i ti si moju reč stavio u knjigu. Blagosloveno prolazak ove reči po zemlji i blagosloveno njeno primanje i njena moć nad mnogima, da mnogi imaju srce spremno da prime i veruju da Gospod dolazi i govori i čini sebi verujući i primani. Ja sam ova reč, ja sam onaj šta jesam, ja sam Alfa i Omega, jesam, i na oblacima sam stajao i govorio svoju reč sada. Amin, amin, amin. Ovo je kraj današnjeg programa. Neka vas Bog blagoslovi i čuva blizu svoga presvetog srca. Amin.